Ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije zadužen za ravnomerni regionalni razvoj, Edin Đerlek i predsjednik opštine Trgovište Nenad Krstić potpisali su ugovor o sufinansiranju projekta rekonstrukcije pristupne saobraćajnice na industrijske zone u Donjoj Trnici, za koje je izdvojeno 13,2 miliona dinara. Opšte je poznato da opštinu Trgovišta karakteriše više decenijska nerazvijenost, siromaštvo i demografska iscrpljenost, tako da jedina šansa za ovu opštinu jeste privlačenje investicije i otvaranje novih radnih mjesta. Mi smo zaista osjećali moralnu obavezu da pomognemo ovoj opštini i to u onom dijelu koji je za njih najprioritetniji, a to je svakako industrijska zona koja do sada nije imala pristupne saobraćajnice sa savremenim kolovozom, već imala zemljane puteve, tako da smo rešili da danas taj problem rešimo rekonstrukcijom, dakle, ovih pristupnih saobraćajnica u potpunosti komunalno opremamo industrijsku zonu, što će stvoriti preduslove za dovođenje investicija, a to je naš primarni cilj, svakako smanjivanje nezaposlenosti ovde, smanjivanje negativnih demografskih trendova, odlazaka stručnih kadrova, odlazaka radnika, odlazaka stanovništva odavde i svakako obezbeđivanje boljih uslova za život u ovom delu Srbije. Prošle godine smo završili električnu energiju, završavamo preko ministarstva privrede vodovod, sad preko ovog ministarstva, evo, hvala Bogu, završavamo i pristupne saobraćajnice i taj ciklus će biti u potpunosti rešen kako bismo mogli da stavimo potencijalnim investitorima na raspolaganju. To je jedini, kao što je malo čas rekao ministar, način da zadržimo stanovništvo i da opstanemo na ovim prostorima. Nakon potpisivanja ugovora i kraćeg radnog sastanka, ministar Đerlek je sa predsjednikom Krstićem i saradnicima obišao osnovnu školu Branko Radičević u Trgovištu kao i industrijsku zonu u Donjoj Trnici. Hvala vam puno.